Tokom 2016. godine distributivni gubici u elektroprivredi Republike Srpske su bili najmanji od kad ovo preduzeće postoji i iznosili su 11,29%. Tokom protekle godine otkriveno je 776 slučajeva neovlaštene potrošnje električne energije u 5 elektrodistributivnih preduzeća, što je ERSU nanijelo štetu oko 1 000 000 maraka. Podneseno je 366 krivičnih prijava. U prošloj godini je praktično okončano 89 sudskih postupaka i od toga u korist distributera okončano je 86,52 sudska postupka. Međutim, ono što ne je do sada predstavljalo teškoću i što prije svega predstavlja teškoću ne samo za Elektroprivredu Republike Srpske, nego i za njenu imovinu, nego i za građane Republike Srpske i privredne institucije koje uživaju blagodet da imaju najjeftiniju električnu energiju u regionu i kako bi mogli takav trend da zadržimo da budemo najjeftiniji u regionu kad je u pitanju cijena električne energije, moramo da zaštitimo imovinu koja je prije svega imovina građana jer je Republika Srpska većinski vlasnik kapitala u svim našim zavisnim preduzećima. Daljem trendu smanjenja gubitaka doprinijeće i usvajanje krivičnog zakonika Republike Srpske, nadaju se u ERSU. Neovlaštena potrošnja električne energije od sada će se tretirati kao krivično djelo, krađa električne energije, a počinioci će biti sankcionisani zatvorskom kaznom u trajanju od 6 mjeseci do 8 godina i odgovarajućom novčanom kaznom. Ako vrijednost ukradene električne energije, toplotne energije ili prirodnog gasa prelazi 10.000 konvertibilnih maraka, propisana zatvorska kazna biće od 6 mjeseci do 5 godina. I novčana kazna koja odgovara datom počinjenom krivičnom dijelu. A ako prelazi 50.000 konvertibilnih maraka, predviđena je kazna zatvora od 2 do 8 godina i određena novčana kazna. Ako je učinilac pravno lice, predviđeno je da se kazni novčanom kaznom od 20.000 konvertibilnih maraka do 200.000 konvertibilnih maraka. Elektrodistribucija Dobo ima najniže gubitke, a najviši gubici su zabilježeni u radnoj jedinici Prijedor koja se nalazi u sastavu Elektrokrajine. Maksim Skoko, izvršni direktor za tehničke poslove, ističe da je i u ovoj radnoj jedinici evidentan trend smanjenja gubitaka. Nivo distributivnih gubitaka zavisi od problematike neovlaštene korištene, osim tehničkih gubitaka koji su po defaultu postoje u svakom preduzeću na ravnopravan način, zavisi od topologije mreže, nivo od finansijskih gubitaka zavisi od obima neovlaštene potrošnje i nadam se da će i ova odredba krivičnog zakona omogućiti dodatno smanjenje neovlaštene potrošnje električne energije. Elektroprivreda Republike Srpske je usvojila pravilnik o otkrivanju i dokumentovanju neovlaštene potrošnje, a postupanjem po ovim jedinstvenim mjerama u potpunosti je moguće i dokazati krivično djelo i spriječiti bilo kakvu zloupotrebu, ističu u ERSU.